Dobar dan, pratite novo izdanje emisije 7 dana Doboja. Slijede priče koje su obilježile proteklu sedmicu. Odbornici Skupštine grada Doboja usvojili su na 23. redovnom skupštinskom zasjedanju budžet za narednu godinu u iznosu od 64 863 800 maraka. Na posljednjoj sjednici Gradske skupštine održanoj u ovoj godini na dnevnom redu pred odbornicima našlo se ukupno 26 tačaka. 64 863 800 konvertibilnih maraka. Za ovoliki iznos budžeta grada Doboja u 2024. zeleno svjetlo dala je skupštinska većina. Zeleno svjetlo stiglo je i od resornog ministarstva Srpske. Prije nego li se prijedlog odluke o budžetu našao pred odbornicima, održane su javne rasprave. Budžet je usvojen u iznosu nešto manje od 65 miliona konvertibilnih maraka. Dakle, na javnoj raspravi svi su imali mogućnost, znači, da iznesu svoje prijedloge i amandmane, nekima je udovoljeno onoliko koliko je to bilo u mogućnosti, znači budžet je realan, znači projektovan shodno i prihodima i rashodima. Usvojena je odlukom skupštinske većine i odluka o usvajanju izmene i dopune dijela regulacionog plana Centar Doboj blok 6. Riječ je o zemljištu gdje je bila stara zgrada opštine. Održana je prije nekoliko dana i javna rasprava. Prema konačnom regulacionom planu investitor će graditi prizemni poslovni objekat. Protiv je glasao samo odbornik PDP-a. Uopšte nemamo platformu zakonsku da se mogu ovakve odluke donositi. I mi smo kao sugrađani rekli da ćemo, izžalili smo se i primjedbovali po tom pitanju. Gradonačelnik Doboja odgovara, sve je urađeno po zakonu. Imali smo inspekcijski nadzor koji je to i potvrdio, rekao je gradonačelnik, zahvalan skupštinskoj većini koja podržava razvoj grada. Ne mogu se složiti i neću dozvoliti, i tu sam zahvalan skupštinskoj većini, da zaustavimo gradnju u gradu Doboja. Grad Doboje je procentualno, mogu slobodno reći, možda najveće gradilište u Republici Srpskoj, pa možda i u Bosni i Hercegovini na odnosu broja stanovnika i svega onog geografskog položaja i svega ostaloga. I to je, zahvaljujući upravo ovoj skupštinskoj većini, kogod želi da izgrađuje grad u gradu Doboju, imat će našu podršku administracije i, ja sam siguran, ljudi koji odlučuju, a to je ova skupština koja daje tu podršku, da svi imaju jednaka prava i da svi imaju jednake mogućnosti. Svi. I to je za razvoj ove lokalne zajednice. Skupštinska većina, predvođena klubom odbornika SNSD-a, podržava rad skupštine i sve odluke koje idu u pravcu daljeg razvoja grada, poručuju iz Dobojskog SNSD-a. Iznose se neke, ja moram reći, neke netačne i nepotpune i neprovjerene informacije, a znamo da smo imali stručnu raspravu na prednacrt dokumenta, nakon čega smo imali nacrt dokumenta na javnom uvidu u trajanju od 30 dana, nakon toga i javnu raspravu, gdje je sve što je, sve primjerne, primjedbe koje su dostavljene blagovremeno, odnosno u tom zakonom propisanom roku, a koje su bile osnovane u smislu da su imale uporište u zakonu i neku pravnu, da kažem, osnovu, nadležni organ po zakonu je bio dužan da ih uvaži, što je učinio po svakoj fazi, u svakoj fazi izrade planske dokumentacije. Ovaj plan je prošao i kontrolu građevinske inspekcije koja je utvrdila, dakle, da je kompletna procedura rađena po važećem zakonu o uređenju prostora i građenju i da je u skladu sa planskim dokumentima višeg reda, odnosno to su urbanistički plan i prostorni plan, tako da je taj dokument, odnosno taj plan spreman da ide u dalju skupštinsku proceduru. Jedini cilj i interes donošenja ovog i sličnih, dakle, prostornih dokumenata jeste razvoj lokalne zajednice, jeste ekspanzivnija gradnja u smislu širenja gradskog jezgra, jeste otvaranje novih radnih mjesta i ulaganje u grad od strane svih onih koji žele da ulažu u svoj grad kako bi bio ljepši i prosperitetniji. Mnogo je spekulacija u javnosti i o prodaji nepokretnosti u katastarskoj opštini Podnovlje. Kako je rečeno, one su neistinite. Poznato je ko će biti vlasnik takozvanog crkvenog brda. Obmanjujete narod Vučija, obmanjujete ljude koji žive dole sa svojim nekim ličnim frustracijama. Ja to ne mogu, mislim, ja ne želim da trpim. I zato sam ponukan
morao izaći da vam kažemo. I kolegama, odgovornicima koji podržavaju. I šta je sporno? Šta je sporno što će biti to manastirska zemlja? Ima javni poziv, ima licitacija i smatramo da, to jest nema niko interes osim crkvene opštine, oni imaju najveći interes tu i sumnjamo da će se više iko i prijaviti, tako da će to najvjerovatnije i biti prodato crkvenoj opštini. Stoga, znači, hoću da kažem da sve ono što je da kažem konstruktivna kritika, sve ono što je dobronamjerno i sve što je za dobrobit zajednice i sve što pojedinac i grupa mogu da doprinesu, mi to prihvatamo i sve je dobrodošlo. Ali sve ono što je neosnovano, sve što je iz ličnih pobuda, sve što je što ima isključivo političku pozadinu, a bez valjanih argumenata, mi nismo dužni da apsolutno nismo dužni da uobzirimo dok god radimo u interesu zajednice i dok god je u skladu sa zakonom. Na ovom 23. zasjedanju lokalnog parlamenta, posljednjem u ovoj 2023. na dnevnom redu se našlo ukupno 26 tačaka. Osim budžeta, usvojena je poreska stopa za oporezivanje nepokretnosti u narednoj godini. Ona ostaje nepromijenjena. U organizaciji Odjeljenja za prostorno uređenje grada Doboja održana je javna rasprava o nacrtu izmjene i dopune dijela regulacionog plana Centar Doboj blok 6, koji se odnosi na zemljište gdje je bila stara zgrada opštine. Javnoj raspravi prisustvovao je veliki broj građana. Prema ranijem planu, na mjestu stare zgrade opštine je trebao se graditi objekat veće spratnosti i većih gabarita. Međutim, investitor će na kraju graditi objekat čija je spratnost spuštena na prizemlje. Dimenzija objekta će biti 96,5 sa 40,5. Riječ je o poslovnom objektu. Namjena objekta je vezana za trgovinu, uslužne djelatnosti, zanatske i ugostiteljske radnje. Tako da u suštini je već definisana uža namjena objekta i smjer u kojem će se sam objekat formirati. Zbog smanjenja gabarita objekta, regulacioni plan Centar Doboj blok 6, zemljište gdje je bila stara zgrada opštine, stavljen je ponovo na javni uvid, a ponovljeno je i održavanje javne rasprave koju je prisustvovao veliki broj građana. Da li je izmjena regulacionog plana Centar blok 6 u skladu sa urbanističkim planom? Urbanistički plan Doboj 2000 obuhvata parcelu, odnosno zonu koja je već ovo izmjeni regulacijalnog plana i u toj zoni koja obuhvata planirani poslovni objekat upravo se nalaze sve ove navedene djelatnosti koje sam naveo sad. Znači, trgovina, uslužne djelatnosti, zanatske, ugostiteljske radnje, obdaništa, zdravstvene ustanove, čak pored toga ima još i javni objekt, sportski objekt, znači bukvalno uža gradska zona u kojoj je dozvoljeno kompletno sve što se nalazi u gradu. Urbanističko-građanski inspektor su izvršili kontrolu i tom prilikom je utvrđeno da je navedena izmjena regulacionog plana u skladu sa urbanističkim planom, da je provedena komplet zakonska procedura koja se odnosi na objavljivanje javnog uvida, javne rasprave. Ono što je nađeno kao nepravilnost jeste razlika u spratnosti od odluke do samog prijedloga, zbog čega je naloženo da se ponovo organizuje javni uvid i javna rasprava. Imali su okupljeni građani još pitanja. Jedno od njih je bilo da li je ispoštovana sva zakonska procedura oko izrade plana. Da li je u toku izrade plana ispoštovana sva zakonska predviđena procedura prije poziva na javni uvid na javnu raspravu? Zakonom propisana procedura oko objavljivanja poziva na stručnu raspravu, na javnu raspravu, na same odluke o pristupanju izmjeni su sve prošle kroz službeni glasnik i objavljivanje u javnim medijima. Mene zanima nacrt plana u odnosu na odluku o usklađivanju, u odluku o izmjenama plana, da li on je pretrpio i da li postoje nekakve razlike koje su nama možda recimo ovako da koje se odnose na gabarit i spratnost. I ako postoji nekakve tih razlika, možete nam razliku u tom smislu, ali molim vas
u kom smislu su one koje su? Odmah u startu smo smanjili spratnost objekta, jednostavno sam položaj parcele, položaj u kompletnom tom okruženju gdje se nalazi park, gdje se nalazi kino, sala, tamo centar za kulturu, jednostavno objekti u okruženju su manje spratnosti i jednostavno smo pratili tu nekakvu strukturu objekata u okruženju. Javnu raspravu organizovalo je Odjeljenje za prostorno uređenje grada Doboja. Nacrt izmjene dijela regulacionog plana Centar blok 6 bio je i na javnom uvidu. Ukupno su zaprimljene 4 primjedbe na ponovljeni javni uvid. Primjedbe su se mogle odnositi samo na spratnost objekta, a prema njihovim riječima nijedna primjedba nije se odnosila na sam objekat i regulacioni plan, što je u njihovoj nadležnosti da odgovore. U susret novogodišnjim i božićnim praznicima iz Dobojske policije najavljuju pojačanu kontrolu svih učesnika u saobraćaju. Statistika i u ovoj godini pokazuje da su alkohol i brzina najčešći uzroci saobraćajnih nezgoda i isključenja vozača iz saobraćaja. U novembru mjesecu na putevima u nadležnosti policijske uprave Doboj dogodilo se 69 saobraćajki. U jednoj saobraćajnoj nezgodi život je izgubilo dijete. Teške tjelesne povrede zadobilo je 11, a lakše 48 lica. I dalje su najčešći uzroci saobraćajki brzina i alkohol, zbog koga iz saobraćaja bude isključen i najveći broj vozača. Tokom novembra iz saobraćaja su isključena 243 vozača, kao i do sada najviše zbog vožnje pod utjecajem alkohola 200 vozača, vožnje prije sticanja prava na upravljanje 22 vozača, upravljanje motornim vozilom za vrijeme trajanja zabrane 7 vozača te 14 vozača zbog upravljanja pod utjecajem opijata. Tokom novembra lišeno slobode 42 lica koja su kao učesnici u saobraćaju zatečeni u vršenju prekršaja pod dejstvom alkohola sa količinom više od 1,5 grama po kilogramu ili zbog upravljanja pod dejstvom droga. Za 11 mjeseci ove godine ukupno se dogodilo 775 saobraćajnih nezgoda. Više od polovine saobraćajnih nezgoda skrivili su vozači u alkoholisanom stanju ili oni koji vole da pritisnu gas malo jače. Najveći i prvi uzrok saobraćajnih nezgoda i dalje brzina. 172 ukupno je brzina uzrok saobraćajnih nezgoda u 172 slučaja, a dok je alkohol bio razlog u 140 slučajeva kao uzrok saobraćajnih nezgoda. Kad uzmemo samo ova dva parametra, tu je skoro pola, znači brzina i alkohol je pola od ukupnog broja nezgoda je uzrok saobraćajnih nezgoda. Ukupno na području policijske uprave Doboj za prvih 11 mjeseci je isključeno 3446 vozača, a zbog vožnje pod utjecajem alkohola od toga 2640 vozača, a dok je 466 vozača lišeno slobode zbog upravljanja vozilom pod utjecajem alkohola ili opojnih droga. 12 stacionarnih radara, koliko ih ima na području koje pokriva policijska uprava Doboj, za 11 mjeseci zabilježili su 80.211 prekršaja zbog prekoračenja brzine. Najviše prekršaja registrovao je Crni stub u dobojskom naselju Bare. On je evidentirao 20.437 prekršaja prekoračenja brzine. Sada slijedi period praznika. Policija najavljuje još represivnije mjere, jer nisu rijetki oni koji nakon što popiju čašicu više, sjednu za volan nakon proslave nekog od predstojećih praznika. Period sada i naredni koji nas čeka, to je veliki broj ovih vjerskih praznika, proslava Nove godine, krsne slave i božićni praznici, gdje ćemo mi i dalje nastaviti sa prvenstveno represivnim aktivnostima, a prvenstveno se to odnosi na brzinu i učestvovanje u saobraćaju pod utjecajem alkohola kao prvim uzrocima nastajanja saobraćajnih nezgoda. Svaki vozač se dovede, niko njega ne natjera da se dovede u alkoholno stanje, nego sam sebe dovede u takvo stanje i odluči da upravlja vozilom, a isto tako i brzina, da li će poštovati saobraćajnu signalizaciju ili ne. Ja sam govorio vremenski uslovi što se tiče mjeseca decembra, gdje smo svi navikli da sad imamo snježni pokrivač,
pa imamo led, temperature ispod nule, što u dobroj mjeri je jedan faktor koji doprinesi povećanju broja saobraćajnih nezgoda. Iz tog razloga kažem da su vremenski uslovi povoljni. U toku je i preventivna kampanja Lako je alkohol odbiti. Ona će trajati do kraja prvog mjeseca 2024. sa ciljem da ukaže na rizike upravljanja vozilom pod utjecajem alkohola, najčešćim greškama koje prave alkoholisani vozači i posljedicama rizičnih ponašanja u saobraćaju. U Republici Srpskoj potvrđeno je 16 slučajeva velikog kašlja, ali broj oboljelih je sigurno i veći, s obzirom da svi pacijenti sa simptomima nisu testirani. U Doboju trenutno nema zabilježenih slučajeva ove bolesti. Veliki kašalj je zarazna bakterijska bolest. Ova bolest se prenosi kapljično putem zraka. Na veliki kašalj posebno su osjetljiva djeca predškolskog uzrasta. Redovna vakcinacija je najbolja prevencija ove bolesti. Sama bolest ima nekoliko etapa, te ponekad roditelji prve simptome bolesti ne prepoznaju na vrijeme. Simptomi bolesti slični su gripu i prehladi, curenje nosa, grlobolja i kašalj. Obično simptomi dominiraju noću. Dijete se nakašljava u salvama, kada pri udahu javlja se taj jedan karakterističan krik koji podsjeća na krik magarca, je li? Pa zbog toga se naziva je i magareći kašalj, i to može biti poprilično dramatično kod manje djece, odnosno dojenčadi. To su ona djeca od, ajmo reći, od 28. dana života pa do prve godine, do prve godine života. U Doboju nema zabilježenih slučajeva velikog kašlja, a testiranje na ovu zaraznu bolest obavlja se na Kliničkom centru Republike Srpske. Na ovu bolest ljekari posumnjaju onda kada pacijent dugo i intenzivno kašlje. Tako da se svim pacijentima savjetuje kada imaju bilo kakve respiratorne tegobe, da 3 dana pokušaju simptomatsko liječenje kod svoje kuće. Znači, to znači dosta tečnosti, vitamina, paracetamol po potrebi, s tim što savjetujemo da se temperatura do 38 ne skida, jer to je takozvana dobra temperatura, tijelo se bori protiv uzročnika i ne trebaju skidati. Tek ako je iznad 38, znači preko 38 skida se, uglavnom preporučuje se paracetamol. Ako nakon 3 dana tegobe i dalje persistiraju, onda treba potražiti savjet ili doći kod svog ljekara porodične medicine. Vakcinacija sprečava ovu bolest, sprečava epidemiju, te se protiv velikog kašlja vakciniše petovalentnom vakcinom koja se daje u 3 doze u prvoj godini i 1 doza revakcinacije sa 1,5 dana. Od 2019. godine u Republici Srpskoj daje se još 1 doza pred upis u osnovnu školu koja podiže imunitet, uključujući i imunitet na veliki kašlj. Alkohol je jedan od najčešćih uzroka saobraćajnih nezgoda, naročito onih sa najtežim posljedicama, poručene učenicima 4 dobojske srednje škole na predavanju održanom u srednjoškolskom centru u okviru preventivne kampanje Lako je alkohol odbiti. Da alkohol i vožnja mogu biti pogubni, najbolje zna 35-godišnji Milan Mitić iz Požarevca. On je 2010. godine, kada je imao 23 godine, doživio tešku saobraćajnu nesreću. Bila je to 5. saobraćajka u njegovom životu. Nakon svađe u kafiću krenuo je sa drugom da ga odveze kući. Motor nije mogao da startuje, ali mu njegova tvrdoglavost nije dala mira, pa je uz pomoć druga uspio da ga upali. Kacigu daje drugu, zajedno sjedaju na motor. Pri velikoj brzini od 170 km na čas ušao je u krivinu. Glavom je srušio 3 stuba, drugi je zadobio teške tjelesne povrede. Milan je jedva preživio. Ljekari su mu rekli da je jedan od milion. U komi je bio duže od 40 dana, pod upalom pluća sa sepsom i drugim infekcijama. Uspio je na kraju da dobije životnu bitku. Nakon moje pobjede, svih tih muka, rekli su mi da sam jedan od retkih koji je takvo stanje preživao i pobedio, pa sam odlučio da se bavim edukacijom mladih o bezbednosti u saobraćaju. Posljedice koje su ostale posle te saobraćajne nezgode su, da kažem, vidljive, malo govor, malo hod, automobil vozim, naravno motorne. Zato što ne bi bilo ispravno prema ljudima koji su se borili za moj život uz mene, sada opet da ja budem pametan
i da sednem na motor. Srednjoškolci kažu da je želja većeg broja onih koji napune 18 godina odmah i da polože vozački. Znaju koje posljedice može da izazove vožnja pod dejstvom alkohola. U to su se i sami uvjerili iz životne priče koju mi je ispričao Milan. Sve ih je pogodila. Utisak je ostavio tako da sam emotivna zbog toga i preporučujem svima koji sad tu bili i koji žele da polažu, da im dobijete lekciju i dođu za život. Što se mene lično tiče, itekako pazim na sigurnost saobraćaja, ne pijem alkohol, pogotovo ne dok vozim, nikakvi opijati, dakle, ono, isključivo samo po zakonu sve. Skoro cijeli razred, dakle, položio smo već sad svi punoljetni, ali koliko ja znam, i oni su, dakle, svi savjesni vozači i ja lično se samo družim sa takvim ljudima, jer ne moram ja biti za volanom da ubijem sebe, da ubijem nekog, da napravim štetu nekome, tako da treba pasti i na neke druge stvari oko sebe. Nije rijetka pojava da oni punoljetni učenici koji imaju položen vozački ispit u škole dolaze autom. Nažalost, bilo je i đaka koji su imali saobraćajke. Bilo je čak i u ovoj godini, a u proteklim godinama smo imali čak nekoliko slučajeva, nažalost, gdje nam samo jave nakon provedenog vikenda da učenika nema u školi zato što se desila saobraćajna nezgoda sa težim posljedicama. Čak je nije bilo smrti, ali bilo se teže povrede i ti učenici nisu čak ni mogli da nastave školovanje u našoj školi, a imali smo čak prije 4-5 godina jedan smrtni slučaj. Zakon o saobraćaju je jasan za vozače početnike. Mladi vozači prve 3 godine nakon što steknu vozačku dozvolu, za njih je zakonska tolerancija nula, znači ne mogu da imaju niti 1% alkohola za vrijeme učestvovanja u saobraćaju. Za starije je dozvoljeno do 0,30 grama po kilogramu u organizmu. Slijede novčane kazne od 50, 100 i 400 konvertibilnih maraka. A ukoliko se pod dejstvom alkohola prouzrokuje saobraćajna nezgoda, gdje je glavni uzrok alkohol, kazne idu od 1000 maraka. O rizicima upravljanom vozilom pod utjecajem alkohola, najčešćim greškama koje prave alkoholisani vozači i posljedicama rizičnih ponašanja u saobraćaju, sa dobojskim srednjoškolcima su razgovarali policijski službenici Policijske stanice za bezbjednost saobraćaja iz Doboja, predstavnici Automotosaveza i Agencije za bezbjednost saobraćaja Srpske, a sve u sklopu kampanje koja je počela 13. decembra. Ova sama kampanja jeste baš u ovom periodu, dakle, kada imamo pojačane, da kažemo, konzumacije alkohola zbog raznih proslava i sličnih događaja i samim tim u ovom periodu namjerno šaljemo svim vozačima, učesnicima u saobraćaju poruku, dakle, da je lako alkohol odbiti i da imamo što manji broj alkoholisanih vozači, naravno, samim tim manji broj i povrijeđenih i nezgoda u saobraćaju. Dokazano je da alkohol je jedan od najčešćih uzroka saobraćajnih nezgoda i nažalost najčešće sa onim tragičnim posljedicama u kojima imamo smrtno poginula lica i lica koja zadobiju teške tjelesne povrede koje često završavaju i sa trajnim invaliditetom. On degradira sve sposobnosti kod čovjeka koje su neophodne za bezbjedno upravljanje vozilom. Znači, čovjek koji vozi pod utjecajem alkohola dobije lažni osjećaj sigurnosti, smanjuje se samokritičnost, precjenjuju se psihofizičke sposobnosti i, nažalost, ne poštuju se saobraćajna pravila i propise, dolazi do grešaka i nastanke saobraćajnih nezgoda. Preventivna kampanja Lako je alkohol odbiti će trajati do kraja prvog mjeseca 2024. godine. Kampanju realizuju Ministarstvo saobraćaja i veza, MUP, Republička uprava za inspekcijske poslove, Agencija za bezbjednost saobraćaja, Automotosavez i jedinice lokalne samouprave. Osnovna škola Sveti Sava bila je domaćin priredbe povodom obilježavanja sedmice inkluzije. Pored učenika iz ove škole, na priredbi su učestvovali i đaci iz osnovnih škola Vuk Stefanović Karadžić i Dositej Obradović. Cilj priredbe je bio da se pruži podrška djeci u inkluziji. Ja se zovem Jovan Petrović i rođen sam u Doboju 2010. godine. Učenik sam 8. razreda osnovne škole Dositej Obradović u Doboju. Već po rođenju ljekari su utvrdili da moje tijelo nije kao kod ostalih beba. Naime, rođen sam sa kraćim rukama i skraćenom nogom. Vjerovatno pretpostavljate da je zbog toga moje djetinjstvo jedna tužna priča, ali to uopšte nije tako. Naprotiv, moje djetinjstvo bilo je vrlo srećno i prepuno lijepih trenutaka. Kroz cijelo djetinjstvo pratila me velika podrška moje porodice, koja me stalno podsticala i ohrabrivala da ne gledam svoje zdravstveno stanje kao stvar koja me ograničava,
nego da pobjeđujem sve prepreke i proširujem svoje vidike. Ovako je svoju životnu priču započeo 13-godišnji Jovan Petrović iz Doboja. Svojim govorom ganuje sve prisutne. Jovan kaže da mu je njegovo zdravstveno stanje donijelo mnogo sreće, novih prijateljstava i uspomena sa putovanja iz raznih krajeva Europe dok je odlazio na operacije. Odličan je i učenik i sebe u budućnosti vidi kao dizajnera interijera. Jovan je imao i poruku za svu djecu koja se bore isto kao i on. Svako ima različiti problem, ali da... Kad bi gledali mene, ako bi me i gledali sve to, da pogledaju oko sebe i da shvate da su zapravo jako, jako srećni. Znači, ja možda nemam ni normalne ni ruke, imam malo nogu i sve to, ali treba da, da uživaju u životu i da budu vrijedni i da se bori. Tanja Cvijanović učenica je 4. razreda osnovne škole Sveti Sava. Tanja nastavu pohađa po prilagođenom planu i programu. Vesela Tanja izrecitovala nam je pjesmicu Djeca su ukras svijeta. Djeca su ukras svijeta, bašte, tihe tajne, sve ljubavi djece staže. Neka planu, nek se rode, ovi ga do slobode. Nema svijeta, ni planete, ne možeš tići dete, pesme, staze, vode, olika do slobode. Tanja je zajedno sa drugarima iz razreda učestvovala na priredbi, a upravo su joj drugari velika podrška. Pomažemo joj kad treba i tako. Je li Tanja ovako komunikativna, vesela? Jeste. Mi njoj svi zajedno pomažemo, da radi sa nama i tako sve. Kakva je Tanja drugarica, je li vesela? Da, vesela je. Voli da se igra s vama. Voli da se igra sa nama i mi volimo sa njom. Evo i ona danas učestvuje u priredbi. Kako ste se svi zajedno pripremali? Da, puno smo se pripremali i trudili, a Tanja je danas glavna zvijezda. Svake godine jedna od tri osnovne škole sa područja grada Doboja bude domaćin zajedničke priredbe povodom obilježavanja sedmice inkluzije. Domaćin ove godine bila je osnovna škola Sveti Sava. Cilj priredbe je pružiti podršku djeci u inkluziji. Samo u osnovnoj školi Sveti Sava 23 učenika su u inkluzivnoj nastavi. Znači svako dijete ima procijenjen plan i program po kojim radi. Za nekog je to prilagođen nastavni plan i program, za nekog je to drugačiji nastavni plan i program, zavisi koje vrsta potrebe je u pitanju. Imamo 29 učenika koji nastavu prati u redovnim odjeljenjima i imamo 3 posebna odjeljenja gdje učenici prati nastavu po posebnom programu, njih 18. Sa nama danas je 9 učenika koji prati nastavu po posebnom programu i tu su njihovi drugari koji prati nastavu po redovnom programu kao podrška u našim tačkama. Termin inkluzija na našim prostorima počeo je da se koristi prije nešto više od 10 godina, da bi u posljednje vrijeme postao jedan od najčešće korištenih termina kada se radi o određenim promjenama u sistemu obrazovanja. Inkluzija podrazumijeva pravo svakog djeteta na obrazovanje. Bliži se kraj godine i sve aktuelnije je pitanje kako dočekati novu godinu. Koncert ili dobra zabava u nekom od ugostiteljskih objekata, doček na otvorenom ili kućna atmosfera. Ima i onih koji će otputovati van granica zemlje i uputiti se na atraktivne destinacije. Raspitali smo se gdje će do Bojlije dočekati novu 2024. godinu. Još nekoliko dana i počinje 4. po redu zimska čarolija u Doboju. I ovoga puta sve one koji posjete park tokom trajanja zimske čarolije očekuje bogat sadržaj. Klizalište na otvorenom, zimske kućice sa raznovrsnom ponudom, od hrane i pića do ukrasa i još mnogo toga, naročito za one najmlađe. Ove godine na javni poziv prijavilo se više od 30 zainteresovanih izlagača i ugostitelja. Inače, zakup kućica se ne naplaćuje. Mogu slobodno reći, već tradicionalna manifestacija koju grad Doboje organizuje u gradskom parku, gdje će u 15-ak kućica imati priliku oko 17 naših lokalnih izlagača, ponuđača, proizvođača i privrednika i ugostitelja da ponude svoje proizvode. Dakle, imat će priliku da se posluže toplim napicima,
za najmlađe slatkiši. Između ostalog, u sklopu ove zimske manifestacije na otvorenom će biti organizovane proslave dječje i međunarodne nove godine. U novogodišnjoj noći 31. decembra nastupit će u Parku narodnih heroja do Bojlija Igor Vukojević i Neda Petružić. Proslavit će novu godinu i najmlađi stanovnici Doboja. Gdje će imati priliku da se druže s Djeda Mrazom i da će im se predstaviti naši dobojski mladi umjetnici koji će se predstaviti pjesmom, igrom, plesom i tako dalje. Tako da mladi i najmlađi imaće priliku da se druže. Kućna atmosfera, neki od ugostiteljskih objekata, doček 2024. godine na otvorenom radno. Ovo su bili najčešći odgovori do Bojlija na pitanje gdje će za novu godinu. Uz muziku, dobro piće, dobro raspoloženje. Razmišljamo još, evo, već je kraj mjeseca, ono, svaki dan je već pitanja gdje ćemo, šta ćemo, kako ćemo, pa ne znam, možda, planiramo možda i u Njemačku, malo da vidimo kako je tamo. Njemačka, Austrija, vidjet ćemo. Uglavnom, mislim, koji ostane u Doboj, bit će, provešće se fino, tako da ono. Pripremate možda neku večer, možda svečani, hoće li nešto? Ma, ništa, sam malo mesce, čaša vina i to je to. Nova godina dolazi, ali u mom slučaju je radno, radim za novu godinu, tako da možda ćemo i proslaviti za reprizu. Smješteni kapaciteti se popunjavaju, u hotelu ima još nekoliko slobodnih mjesta, gosti dolaze iz svih krajeva Srpske, ali ih ima i iz Srbije, Hrvatske, Njemačke i Austrije. Mi očekujemo kao i svake godine da će to biti sve popunjeno, za novu godinu će biti Karamba Band i Olja Karleuša, slobodnih mjesta još imamo, karte su u pripremi i vjerujemo da će to biti odlična atmosfera za sve. Cijena je 140 maraka po osobi, to je uključeno piće dobrodošlice, večera na bazi švedskog stola i torte šampanjac u ponoć. Imamo i gosti koji dolaze tu na jednu noć, znači 31.1. to je uključeno im također ulaz i za novu godinu, a imamo i goste koji dolaze na više dana, imamo i pakete od 2 do 3 noći, pa sad šta kom je odgovara, ko se u kom je pronalazi. Ima i onih građana koji će da otputuju van granica naše zemlje. Najčešći izbor je Budva, a da novu godinu dočekaju u ovom crnogorskom gradu bili su najzainteresovaniji oni nešto mlađi. I planina je i ove godine vrlo atraktivna za doček nove godine. Najveći interes vlada za olimpijsku ljepoticu, Jahorinu i Zlatibor. Cijene aranžmana od prošle godine su otprilike za nekih 15-20% jače. Kada je u pitanju Zlatibor, doček nove godine ili Jahorina u hotelu, a što se tiče naše organizacije, to jeste ta Budva koja je imala prvenstveno privatni smještaj sa prevozom, kako bih rekla, prvenstveno možda za tu neku mlađu populaciju, to je prvo otišlo. Ono što je interesantno jesu ti adventi, imali smo jako lijepu organizaciju, prvenstveno i potražnju naših klijenata, tako da je ispred svega Zagreb, grad kao jedna tradicionalna i možda najpopularnija destinacija i ove godine nam se izdvojila Budimpešta, isto također jako interesanata je bilo ka posjeti tom lijepom gradu i adventu naravno u samom tom istom gradu. Zimska čarolija u Parku narodnih heroja će trajati od 22. decembra do 14. januara 2024. Osim međunarodne i dječje nove godine, u sklopu čarolije bit će organizovana i proslava 9. januara, Dana Republike Srpske, kao i doček nove godine po julijanskom kalendaru. Toliko za ovo sedmično izdanje emisije 7 dana Doboja. Novo druženje zakazujemo za 7 dana kada vam donosimo neke nove priče iz grada Doboja. Doviđenja!